Objavljena je rang lista prijavljenih kandidata za popisivače na predstojećem popisu stanovništva u oktobru, saopštena je iz Republičkog zavoda za statistiku. Za kandidate koji se pozivaju u drugu fazu selekcije, predaju dokumentacije i testiranje poznavanja rada na računaru, na rang listi je naveden termin i mesto testiranja. Rang lista kandidata dostupna je na sajtu zavoda. U Novom Sadu je sa prigradskim naseljima na rang listi nešto manje od 2900 kandidata, od kojih nisu svi prošli u sledeći krug selekcije. U slučaju da se ne odazove dovoljan broj kandidata potrebnih za obuku, redom će telefonom i e-mailom biti pozivani kandidati ispod crte. Preliminarna lista kandidata za popisivače koji će biti pozvani na obuku biće objavljena 20. avgusta u 16. časova na sajtu Republičkog zavoda za statistiku. Za popisivače se inače prijavilo 40.000 građana, a njih 15.000 će biti angažovano i radit će za platu od oko 60.000 dinara. Thank you.